Evo Dense, može se reći gol vrijedan Evropi. Pa hvala Bogu. Eto, da sam taj zretni bio što sam poskao prvi gol, ali nije važno ko je gol poskao, je važno da smo izbrli Evropu, ja mislim ovom pobjedom. Zahvaljujem se sa igračima što smo pokazali opet i ovu utakmicu, želju i karakter i da možemo nakon 5-6 propala zicera doći opet da zabijemo taj pogodak da nas odvede u Evropu. Zahvaljujem se navijačima koji su bili u velikom broju tu pred stadiona što su nas podržavali. Idemo u Kakanj da odradimo i to zadnje kolo maksimalno i na kraju da proslavimo ovaj plasman u Evropu zajedno. Biće slavlja sigurno, a hoće biti suza radosnica? A hoću naravno, to se podrazumijeva jer emocije su tu, isto kao što i Behran. Ovim putem učestitam, to ušao s emocijem, utam se zabio go, čestitam na tome zato što ga volim ko brata, pokazuje emociju i sve, ali svi zajedno smo pokazali da smo jedna dobra ekipa, da imamo karakter i da možemo biti među prve tri ekipe sa ovakvom igrom i sa ovakvom borbenom šubjem. Ti si kapitan, postigao si go, jel ti častiš kolege ili može, će on nije tebi? Problem, eto, izbore na Evropu može, nije problem. Hvala, najljepša i sretno. Hvala vam, prijatno.